الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال ربنا عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم ما بعد، zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, njega slavimo, od njega pomoć i oprosta tražimo, i neka je salavat i selam na Allahova miljenika, najboljeg čovjeka koji je zemljom ikada hodao i poslije kojeg bolji neće doći, na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A rekao naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi: o vjernici, bojte se Allaha iskrenom bogobojaznošću i umirite samo kao muslimani. A zatim, draga braćo, poštovane i plemenite sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večerašnji ders nosi naslov Blud, ponor bez dna. A uistinu je Allah subhanahu wa ta'ala, stvarajući čovjeka, dao mu je između ostalog i podario strast koja ima određenu svrhu i namjenu. Prije strasti uzvišeni je stvorio razum i uzdigao čovjeka na stepen svoga halife, to jest onoga koji će sprovoditi Allahove zakone i njegovu subhanahu wa ta'ala volju na zemlji. Pa kada uzvišeni reče melekima: a'udhu billahi minash shaytanir rajim, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zaista ću ja stvoriti na zemlji namjesnika, meleki rekoše: اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك, rekoše zar ćeš stvoriti onoga ko će činiti nered na zemlji i proljevati krv, a mi te hvalimo i slavimo onako kako tebi dolikuje. Reče uzvišeni: inni a'lamu ma la ta'lamun, ja zaista znam ono što vi ne znate. Ukoliko se razum bude oslanjao na Allahovu uputu, poslužit će svojoj svrsi, a također i sama strast kod čovjeka će biti upregnuta u ono što je dozvoljeno i što uzvišeni nije zabranio, a to je brak. Upravo zbog ostavljanja Allahove subhanahu wa ta'ala upute i njegovih azza wa jale propisa, te zbog uzimanja strasti za božanstvo kojim se ibadet čini, vidimo danas širom svijeta, kako nevjerničkog, tako i muslimanskog, da su se blud, nemoral i razvrat uveliko proširili, i vidimo kako nagrizaju zadnje odbrambene mehanizme zdravog i moralnog društva. Blud je postao veliki problem današnjice, najveća bolest čija se epidemija širi velikom brzinom i koju neće zaustaviti niko do straha od uzvišenog Allaha Đelešanu, to je bogobojaznost, te stid kao produkt straha od Allaha Zavadžel. Nezamislivo je običnom čovjeku ostaviti ovu pohotu i strast, nezamislivo mu je ostaviti ako ne bude imao alternative, to jest druge solucije koja mu se mora ponuditi da bi se okrenuo od ove bolesti. Svima mora biti jasno da se ta solucija zove Islam, jer je Islam jedini kadar i u stanju sa svojim programom i snagom koju nosi sa sobom, ako se sprovede u cijelosti, stati na put ovoj nemani i savladati je i potući do nogu. Pogubno je ne spomenuti na ovom mjestu pasivnost ljudi u vodećim slojevima ovog društva, koji djeluju totalno nezainteresovano po pitanju ove anomalije, na koju se gleda ravnodušno, kao da je to nešto normalno, nešto u čemu što veći broj ljudi treba uzeti učešće, a ne kao na jedan od najvećih harama u islamu uopšte i najvećih problema društva. Oni koji sebe smatraju muslimanima ne smiju dozvoliti da se u muslimanskim gradovima i selima blud širi enormnom brzinom i da se ništa ne poduzima kako bi se ova bolest suzbila i zaustavila. Kada smo svjesni ove činjenice, to jest pasivnosti onih koji bi protiv razvrata trebali stalno govoriti i upozoravati na njegovu pogubnost i dizati svoj glas, manje šokantna zvuči vijest da je u jednoj sarajevskoj osnovnoj školi pronađeno 20 trudnih djevojčica uzrast od 5. do 8. razreda. Žalosna je činjenica da je najveći stepen borbe protiv ovog zla
plakat okačen na zidu hodnika jedne osnovne škole koji prikazuje dvoje 13-godišnje djece u zagrljaju sa istaknutom pod znacima navoda ohrabrujućim natpisom ili parolom: ako već radite gluposti, radite ih na pametan način, to jest koriste kondom. Plakat je produkt zapadnih dušebrižnika i njihove nazovi borbe protiv ovog zla, isto kao što je produkt njihove borbe protiv islama ozakonjen homoseksualizam u ovoj krvavoj Bosni. Kako neko ko sebe smatra muslimanom može biti ravnodušan na sve ovo i kako se može nijemo posmatrati i biti zadovoljan ovakvim stanjem i halom ovog naroda? Upravo zbog ovih činjenica izabrao sam ovu temu, želeći na ovom mjestu dati svoj mali doprinos u borbi protiv ovog zla, radi Allahovog dželešanu lica i njegovog subhanu wa ta'ala zadovoljstva. لا تلينوا للأعداء لا تهونوا للأعداء لا تلينوا للأعداء لا تهونوا للأعداء. الله جل شانه ukazujući na veliki lijek protiv ove bolesti govori u svojoj uzvišenoj knjizi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء السبيل. U suratu Isra kaže uzvišeni u prevodu značenja: i ne približavajte se bludu, zaista je to ružan put i razvrat. Uočljivo je da na ovom mjestu uzvišeni Allah Đelešanu nudi ljudima način da se sačuvaju ovog zla, ako u Allaha i sudnji dan vjeruju, tako što mu se neće približavati. Allah subhanahu wa ta'ala nije rekao ne činite blud, to jest ne dovodi ljude pred svršen čin, nego uzvišeni spriječava i zatvara sve puteve i prolaze koji vode do ovog razvrata. Jer onaj ko se bludu približi, jako teško će se otrgnuti iz njegovih kanđi. U ovu svrhu uzvišeni zabranjuje miješanje muškaraca i žena koji nisu dozvoljeni jedno drugom. I ovu svrhu Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje rukovanje muškaraca i žena koji nisu halal jedno drugom. Te u svrhu ovoga Allah Đelešanu naređuje i muškarcima i ženama obaranje pogleda i pokrivanje stidnih mjesta, kada u suri Nur kaže u prevodu značenja: i reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim. I reci vjernicama neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim. Upravo je višak gledanja u ono što je zabranjeno jedan od najvećih razloga imanske bolesti srca. A kada srce imanski oboli, ono više nije u stanju razlučiti istinu od neistine, te pravi put od stramputice. Zbog ovoga vidimo kafire, Allahove neprijatelje svih vrsta, kako se na tom polju zdušno bore, i vidimo ih kako su na tom polju sukali svoje sablje i upregli svoju konjicu i pješadiju, želeći sa te strane poraziti muslimane i odvesti ih od njihove čiste vjere i srozati ih u ponor nemorala. Zbog postizanja ovog cilja založili su svoje živote i metke, pa vidimo otuda mnoštvo golotinje i razvrata i nemorala, te pornografije koji su servirani neukim muslimanima pod plaštom napretka i civilizacije. Također razni TV programi, serije i filmovi za kojima su muslimani izgubili svoje glave nisu ništa drugo do izmišljene i šarenom mašnom ukrašene priče koje imaju za cilj uprljati čista muslimanska crca i potpuno ih udaljiti od Allahove vjere. I umjesto da su naše noći ispunjene ibadetom i da su ispunjene bdijenjem radi Allaha subhanahu wa ta'ala, bdije se radi šeitana u iščekivanju ovih serija i programa. Također, braćo i sestre, žalosno je na ovom mjestu vrijedno spomena
to što su radili pojedini drznici iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji su povodeći se za izmišljenim i krivo protumačenim dokazima ohalalili, to jest dozvolili ašikovanje muslimana i muslimanke, nazvavši ga usto šarijatskim, a šarijat je od ovoga čist i uzvišen. Ovo su radili, iako su im dobro poznati argumenti koje sam prije spomenuo, i iako im je dobro poznato da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u suri Bekare, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. O vjernici, uđite Allahu u vjeru potpuno i naslijedite šejtanove stope, zaista vam je on otvoreni neprijatelj. Također Allah subhanahu wa ta'ala kaže sura An-Nisa u 65. ajetu, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. I tako mi gospodara tvoga, oni neće biti vjernici dok za sudiju sporovima međusobnim tebe ne prihvate, i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo tegobe ne osjete, i dok se sasvim ne pokore. Kao potvrda ovih ajeta je praksa Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji bi uzimao za bradu svoje ashabe i okretao im glave u stranu kada bi pored njih naiđi žena ili djevojka, pa kaže Ali radijallahu anhu: O Alija, ne prati pogled pogledom, prvi je tvoj, a drugi je zabranjen. Ako usporedimo ove primjere sa današnjom praksom takozvanog šerijatskog zabavljanja, upitat ćemo protagoniste ove novotarije, gdje je tu pokornost Allahu Đelešanu? Govoreći u suri Mu'minun o osobinama onih koji će naslijediti Dženetul Firdaus, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas savjetuje da kada od Allaha Đelešanu tražimo dženet, da tražimo Dženetul Firdaus. Kaže Allah Đelešanu između ostalog: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. I koji stidna mjesta svoja čuvaju, osim od žena svojih ili onih koje su u posjedu njihovu, oni doista prijekorno zaslužuju, a oni koji pored toga traže, oni u zlu sasvim pretjeruju. Iz ovog posljednjeg ajeta, a oni koji pored toga traže, oni u zlu sasvim pretjeruju, ulema je izvukla zaključak da je ovo dokaz protiv onanije, to jest dokaz protiv samozadovoljavanja. Iz dosad navedenih primjera vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala poziva sve ljude da se klone bluda i da se istom ne približavaju, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko može da se oženi, neka se oženi, ako ne može, neka posti. Vidimo iz ovog uzvišenog savjeta Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem, koji ne govori po hiru svome, da je post brana i zaštita od činjenja bluda svakom ko ne ima uslove za ženidbu, odnosno udaju. من كان يخضب خده بدموعي فنحورنا بدمائنا تتخضب هذا كتاب الله ينطق بيننا. Želim sada spomenuti neke od posljedica razvrata, odnosno bluda. Oni koji su Allahove savjete gurnuli u drugi i ini plan, slijedeći svoje strasti, predvođeni šeitanom lanetullah alejhi, izmišljajući i uređujući svoje živote pomoću svojih skučenih razuma, na osnovu ograničenog znanja koje im je dao njihov gospodar Allah Đelešanu, upali su u nerješive probleme i bezizlaznu zamku svojih niskih prohtjeva. Nažalost, milioni oboljelih od AIDS-a širom svijeta
te od drugih bolesti prouzrokovanih razvratom, odbrojavaju svakim danom posljednje kapi svoga života, skraćenog njihovom požudom. Također milioni djece, ubijene u majčinoj utrobi na najbrutalniji način, dovoljna su optužnica protiv svih onih koji pasivno posmatraju sav razvrat i nemoral oko njih, a imaju mogućnosti da dignu svoj glas i da spriječe tegnu sobe. Kad bi mogla djeca, umorena na najstrašniji način, bez milosti uništavana u majčinoj utrobi, biti upitana zašto je sa njima nedužnim tako okrutno postupano, potreslo bi se svako ljudsko srce. I kad bi nedužna djeca oslijepila od gonoreje ili djeca osuđena nepravednom optužbom na smrt zbog dobivenog HIV virusa od svojih zaraženih majki, ili djeca teško oboljela ili degenerisana od sifilisa, mogla podići svoj glas protesta, bio bi to glas čiji bi se eho prolomio svemirskim prostranstvima. Svaki musliman Bosne mora se bojati hadisa u kojem kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada Allah odluči da uništi jedno mjesto, dopusti da se u njemu pojavi nemoral. Oni kojima je Allah subhanahu wa ta'ala dao znanje i podučio ih islamu, moraju upozoravati ljude na ovu opasnu prijetnju. Tim prije što vidimo da su bosanski gradovi i sela u kojima većinom žive muslimani okupirani ovom ružnom i poganom pojavom, pa nije rijetkost vidjeti ni maloljetnu djecu kako zagrljena hodaju pod znacima navoda uživajući u prvim poljupcima koji će se kasnije pretvoriti u nešto veće, što im može kasnije u njihovim životima napraviti totalni kolaps i zbrku i odvesti ih kao takve na rub ludila i poniženja dunjalučkog i još gore ahiretskog. وتساقطت أطفالهم تروي صدى الجرم الرهيب قد جارت الدنيا بهم في واقع المر العصيب يا مسلما يا مؤمنا ترك الجهاد ألا يعيب والنصر يحييه السلاح فلنمضي للوطن السليب يا مسلما يا مؤمنا ترك الجهاد ألا يعيب والنصر يحييه السلاح فنمضي للوطن السليم والظلم إن طالت يداه فرض الجهاد. Kako spriječiti blud i širenje ove opake bolesti? Prije svega moramo posegnuti za lijekovima koje nam propisuje Allah subhanahu wa ta'ala, a od njih je bogobojaznost ili takvaluk. Ispravno iskreno vjerovanje u Allaha Đelešanu je prvi, osnovni, najveći način borbe protiv razvrata. Bogobojaznost i strah od Allahove kazne ulazi u okvire gore spomenutog. Stoga svaki musliman i muslimanka uvijek mora imati na umu prijetnje uzvišenog Allaha Đelešanu, koje se odnose na ovaj teški grijeh. Za blud oženenog muškarca i udate žene, koji je potvrđen sa 4 svjedoka, slijedi kazna javnog kamenovanja, kao što kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: la yahillu damu imrin muslimin يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إلا بإحدى ثلاث والسيب الزاني. Kao što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da nije dozvoljeno proliti krv čovjeka koji svjedoči da nema Boga sem Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, osim u jednom od 3 slučaja, a jedan od njih je i kada oženjen muškarac ili udata žena počne blud, to jest preljubu. Za neudate i neoženjene propisana je kazna bičevanjem, kao što kaže uzvišeni u suri Nur u prevodu: bludnicu i bludnika izbičujte sa 100 udaraca bića svakoga od njih. Pripovjeda nam Amr ibn al-As radijallahu anhu, jedan od najvećih i najboljih ashaba Muhammedovih sallallahu alejhi ve sellem. Amr ibn al-As radijallahu anhu, osvajač Egipta, da je prije nego što je prihvatio islam posmatrao majmuna koji je ležao
i njegovu ženku koja je željela sa njim zadovoljiti svoju žensku potrebu. Ali pošto on nije bio zainteresovan, ona je otišla do drugog majmuna te s njim obavila spolni akt. A nakon toga se vratila svome mužu. Nakon što se probudio, saznao je za njen slučaj, te je sazvao majmune koji su iskopali rupu u koju su stavili ovu ženku do njenog vrata, zatim je zakopali i kamenovali je do njene smrti. Ovaj događaj koji nam dolazi od povjerljivog iskrenog pripovjedača, u čiju se iskrenost ne sumnja, je dokaz da se Allahov zakon sprovodi i u životinskom svijetu i da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar svih svjetova. Također, svaki musliman mora nositi u svome razumu i često se sjećati ahiretskih prizora kazne za razvratnike, za koje je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da će biti prženi vatrom, zbog čega će puštati strahovite krikove i jauke, i ova patnja će im potrajati sve do sudnjeg dana. Također rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: čuvajte se bluda, jer blud donosi 4 neprijatnosti, a prva od njih je da odstranjuje nur, to jest svjetlo sa čovjekova lica, zatim spriječava i umanjuje nafaku, izaziva srdžbu milostivog i uzrok je vječne patnje u džehennemu. Zadržat ćemo se ovdje na ovom trećoj neprijatnosti bluda, a to je da izaziva srdžbu milostivog. U hadisu se koristi Allahu subhanahu wa ta'ala ime Rahman, milostivi. Milostiv je onaj koji je dobar, pun pažnje, ljubavi prema nekome koga voli, kao što Allah subhanahu wa ta'ala, a to smo rekli na početku, voli ljude vjernike, halife njegove na zemlji. Međutim, kada čovjek učini blud, to izaziva srdžbu milostivog. Milostivi se ne srdi, međutim, kada čovjek učini blud, to izaziva srdžbu milostivog, znači onoga koji je pun ljubavi, koji je pun pažnje, koji je pun milosti. Znači, blud je tako težak grijeh kod Allaha subhanahu wa ta'ala da izaziva njegovu srdžbu. Također rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada Allah dželešanhu želi uništiti jedno naselje, dopusti da se u njemu proširi nemoral. Ovo je poruka Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje se svako srce mora bojati i o kojoj svaki razum treba razmišljati. Mi smo, braćo i sestre, bili opomenuti žestokom Allahovom dželešanu opomenom, kada su nam Allahovi dokazi dolazili sa svih strana, ali smo se slabo ili nikako opametili, a mnoštvo razvrata koji vidimo oko sebe je jedan od pokazatelja te slabe promjene. S ovim hadisom moguće je povezati riječ uzvišenog u suri Sejde, kada kaže: a'udhu billahi minash shaytanir rajim, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. A ko je veći silnik i nepravedniji od onoga koji opomenut Allahovim dokazima njima leđa okrene, mi ćemo zaista kazniti zlikovce, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. يا أمة الإسلام، يا أمة الإسلام مجدك يطلب. ركلا عائشة رضي الله عنها كوغا رادو يدا pretekne oni, da pretekne one koji neprestano čine dobra djela, nek se čuva onoga što je Allah zabranio. A sigurno je da je blud jedno od dijela koja su u islamu i uopšte životu čovjeka najstrožije zabranjena. Rekao je Hasan el Basri radijallahu anhu: ničim se Allahu bolje ne robuje od napuštanja onoga što je on zabranio. A rekao je Mejmun ibn Mihran: jezikom Allaha spominjati lijepa je stvar, ali od toga bolje kod grijeha se Allaha sjetiti pa ne pogriješiti. Navešćemo primjer mladića iz Kordobe, mladića koji je bio izuzetno lijep, usto vrlo pobožan, tako da je dunjaluk radi Allaha subhanahu wa ta'ala gurno u drugi plan.
pa je jednog dana došao u posjetu svome prijatelju koji ga je primio svojoj kući, međutim morao je poslom izaći, a bio je oženjen mladom i lijepom ženom kao što je bio i ovaj mladić, tako da ga je ostavio u kući da ga pričeka. Mladić ga je čekao, pa pošto se nije vraćao, a došla i noć, pa straža su počela obilaziti grad, mladić više nije mogao otići iz kuće. Vidjevši ga, žena vlasnika kuće ga je poželjela, a pošto je bila vrlo lijepa, poželio i on nju. Pa kada je ona krenula prema njemu, sjetio se mladić Allaha Đelešanu, te je stavio svoj prst na svjetiljku i rekao sebi: kušaj, duš, ovaj bol, a što je to sprem džehennemske vatre? I kada je žena vidjela ovaj prizor, ustuknula je i stala, ali je nakon kraćeg predaha ponovo krenula ka njemu, pa je mladić ponovio postupak stavljajući svoj prst na vatru. Ujutru kada je došlo vrijeme sabaha, njegov prst je bio potpuno ispečen. Od Ebu Umame radijallahu anhu se prenosi hadis kojem kaže da je došao mladić Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu: o Allahov poslaniče, dozvoli mi da učinim blud. Znači, fitna ga je bila pritisla toliko da je došao i tražio od Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da učini blud. Pa su ashabi skočili na njega i rekli mu: ušuti, kako ćeš to reći Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Pa je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: polako, pustite ga, neka dođe ovdje do mene. Pa kada mu se mladić približio, blago ga je upitao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: bi li volio da tvoja majka učini blud? Kaže: ne bi, ja Rasulallah. Isto tako reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ni drugi ljudi ne bi željeli i ne bi voljeli da njihova majka učini blud. A bi li volio da tvoja kćerka učini blud? Ne bi, ja Rasulallah. Isto tako kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ni drugi ljudi ne žele i ne vole da njihove kćerke čine blud, i ne bi željeli to. A bi li volio da tvoja sestra počini blud? Ne bi, ja Rasulallah, reče mladić. Isto tako reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ne žele ni drugi ljudi da njihove sestre čine blud. A zatim mu je stavio ruku na njegovu glavu i proučio mu je dovu: Allahumma kfil zembeh wa tahir kalbeh wa hasin farđeh, što u prevodu znači: gospodar, oprosti mu njegove grijehe, gospodar, očisti njegovo srce i sačuvaj njegov spolni organ. Pa kaže Ebu Umame ravi ovog hadisa: mladić se nakon ovoga ni za čim više nije osvrtao, odnosno nakon ovoga nije ga više interesovalo to zbog čega je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je preporuka svakom mladiću i čovjeku, svakoj ženi i djevojci, da se sačuvaju od bluda i da moli Allah subhanahu wa ta'ala da ih sačuva te pošasti. Neka uči ovu dovu i neka moli Allah subhanahu wa ta'ala riječima: Allahumma kfir zembi wa tahir kalbi wa hasin farji. قادمون أمه قد طال الغياب، أمه واحترق الشباب، أمه قد طال الغياب، أمه واحترق الشباب، رغم الفوات والضباب، رغم المآتم والعذاب، رغم الفوات والضباب، رغم المآتم والعذاب. قادمون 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 عائدون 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 قادمون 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 عائدون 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 مسلمون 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 مسلمون. Drugi lijek i preventiva u borbi protiv bluda i razvrata jeste stid, a stid je produkt straha i bogobojaznosti. Stid je produkt straha od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala.
Rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Buharija, a prenosi se debu Mas'uda al-Ansarija radijallahu anhu, inna mimma adraka an-nasu min kalam nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna'i ma shi't. Ono što su zapamtili ljudi od govora bivših poslanika jeste ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. I zaista, iako je Allah subhanahu wa ta'ala čovjeku namijenio uzvišenu ulogu na zemlji, bestidnik i bestidnica čine djela koji bi se i divljač postidila. Navešćemo primjer dromedara, mužjaka deve, koji se u sezoni parenja zbog silnog stida koji se nalazi pri njemu i ljubomore koja fali mnogim ljudima, povlači sa svojom izabranicom duboko unutrašnjost pustinje, da ne bi bio viđen prilikom spolnog akta. Ako bi ga čovjek ipak uspio vidjeti u samom spolnom činu, ovaj dromedar bi zbog silne ljubomore i stida bio u stanju ubiti čovjeka koji ga je vidio. Također, pamti lice tog čovjeka i do 20 godina, pa ako bi ga i poslije tog perioda vidio, bio bi u stanju da ga ubije. Jedno od mišljenja je da, kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nakon jedenja devinog mesa promijenite abdest, je i zbog toga da čovjek koji jede meso deve ne bi naslijedio ovu i ne bi poprimio ovu osobinu. Pogledajmo, braćo i sestre, i začudimo se nad ovim primjerom. Ružna je pojava koja se ustala u našem društvu. Ružna je pojava da se stid smatra negativnom osobinom, a u stidu je svako dobro. Rekao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, u prostakluku je samo zlo, a u stidu samo ljepota. Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje stid plemenitosti. Stidi se da robu koji ga pozove, da mu se ne odazove i da ispružene ruke vrati praznim. U svome dijelu Medaridžu Salikin Ibnul Qayyim al-Jawzi rahimehullah samo iz ajeta Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in navodi 10 vrsta stida, a ja ću ovom prilikom spomenuti 5 osnovnih. Prije svega i prvi je stid strahopoštovanja, a to je stid Adama alejselam koji je počinio grijeh koji je počinio, pa kada je počeo da bježi, pozvao ga je Allah Đelešanu i rekao mu, o Ademe, je li to od mene bježiš? Rekao je, ne gospodaru moj, ne, nego te se stidim. Drugi stid je stid omalovažavanja, a to je stid meleka. Među njima ima onih koji su na ruku, ima onih koji su na kijamu, ima onih koji su na seđdi i tako će ostati do sudnjeg dana i koji su neprestano u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. A kada nastupi sudnji dan, reći će, gospodaru naš, nismo te koliko zaslužiješ obožavali. Treći stid je stid ustručavanja, a to je stid Alije radijallahu anhu, da upita Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem o mezi koja se pojavila nakon igranja sa njegovom ženom Fatimom radijallahu anha. Stidio se upitati poslanika sallallahu alejhi ve sellem jer nije znao šta je mezija. Da li je to nečistoća koja zahtijeva kupanje ili samo abdest? A stidio se da ga upita znajući kolika je veličina njegove kćerke Fatime radijallahu anha kod njenog oca Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Četvrti je stid poštovanja, a to je stid Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koji se duboko stidio da kaže svojim ashabima da se raziđu kada je bila gozba povodom njegovog vjenčanja njegove ženitbe sa Zainabom radijallahu anha, majkom vjernika. Pošto je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem duboko poštovao i volio svoje ashabe, a oni su se malo duže zadržali na toj gozbi, bilo ga je stid subhanallah da mu kaže da se raziđu. Peti stid je stid poniženja i stid obezvređivanja, a to je stid koji je prisutan kod svakog čovjeka ili koji je osjetio svako od ljudi koji se Allahu obraća i koji Allahu subhanahu wa ta'ala pada na seđdu
i koji uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala diže ruke u dovi da ga za nešto moli. Naime, svaki čovjek je nekada pogriješio, a zatim je poslije toga neposredno ili malo kasnije dizao ruke Allahu i molio ga u dovi, pa bi čovjek usred takvog stanja, sjećajući se grijeha koji je uradio, osjetio stid. Osjetio je stid jer moli Allaha gospodara svih svjetova koji mu je zabranio nešto, on je to uradio, a sad ponovo moli Allaha Đelešanu. I to je stid koji je osjetio svako od ljudi, Allah najbolje zna. هيا فتوى للجهاد هذه أسود قرانا إخوتنا في حمانا هذه أسود قرانا إخوتنا في حمانا هبت تلب ندانا هيا فتوى للجهاد هيا فتوى للجهاد. Nakon svega ovoga rečenog, treba podvući da je razvrat izraz slabosti, a nikako snage. Zašto danas muslimanska omladina se hvali svojim bludničkim i razvratničkim avanturama, a stidi se reći da su bili u džami, na džumi ili na bajramu? Također na sudnjem danu, kada ljudi iziđu pred svoga gospodara da mu potanko polože račun za svoja djela i za svoje riječi i postupke, i kada neće biti ni prijateljstva, niti trgovine, niti rodbinskih veza, Allah subhanahu wa ta'ala će izvesti Jusuf a.s. kao dokaz protiv svakog bludnika, to jest bludnice. Sve divlje neistrošene rase su dekadentne i nemoralne, a takozvana seksualna revolucija dolazi na red tek onda kada je svaka druga pozitivna revolucija nemoguća. Svaki narod kada ulazi u historiju, ulazi kao moralni bogataš, a materijalni siromah. Kada silazi sa historijske scene, situacija je potpuno obrnuta. Brate i sestro koji ste ovo čuli i na čijem srcu su ove riječi ostavile traga, pokajte se Allahu za ovaj grijeh iskrenom teubom i krenite putem koji vodi ka vašem gospodaru, koji je strpljiv i koji čeka na vaše pokajanje prije nego što bude suviše kasno, kada će zažaliti svak onaj ko se nije pokao žestokom žalošću, ali kada nove prilike neće biti. Navešemo primjer bludnice iz Benu Israila, koja je svojom ljepotom zavodila mnoge ljude i čija je kuća, odnosno soba, bila blizu puta, vrata koje su uvijek otvorena bila, pa kada bi ljudi tuda naišli i kad bi je ugledali, nisu se mogli otjeti svojoj požudi, svratili bi kod nje, platili joj određenu cijenu i s njom obavljali bludnu radnju. Jednom je tim putem naišao jedan pobožni tadašnji musliman iz Benu Israila. Pogled mu se slučajno oteo i ugledao je tu ljepoticu bludnicu, a zatim se Allahu subhanahu wa ta'ala utjecao i molio ga da ga sačuva od prokletog šeitana i da mu odagna od njega ružne misli. Međutim, nije uspio u tome. Otišao je na pijacu, prodao je svoj ogrtač, a zatim se vratio toj ženi, najavio se i ušao kod nje. I kada je kod nje sjeo, a ona mu se približila, on se uplašio. Taman kada je htio dodirnuti, sjetio se Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mu se smilovao zbog njegovog dugogodišnjeg ibadeta, pa se pobojao. Pa mu ona reče, šta ti je čovječe, mnogi bi ljudi željeli da su na tvom mjestu, mnogi bi ljudi za ovo dali sve. Kaže, ja to zaista ne želim. Pa ga naupita, ti kao da ovo prije nikada nisi radio. On reče, ne. A zatim pobježe i otrča iz njene sobe, odnosno iz njene kuće. Ova žena je nakon ovoga stala i razmislila. Rekla je, kako se ovaj čovjek boji Allaha Đelešanu, a on nema toliko grijeha ili ih nema uopšte. A šta je onda sa mnom? Zar ja nisam preča da se još više bojim Allaha subhanahu wa ta'ala, da se još više bojim gospodara koji je i moj i njegov gospodar? I nakon toga žestoko se pokaja Allahu Đelešanu.
presta sa svojim dotadašnjim zanatom, pokri svoje lice i svoje tijelo i pade Allahu subhanahu wa ta'ala na seđdu i prosu pokajničke suze. Nakon toga je krenula da potraži ovog čovjeka u njegovom mjestu, pa kada je došla tu gdje on živi i raspitala se o njemu, zovnuše ga i obavijestiše ljudi da je ona došla da ga vidi. On nije znao kome se radi, pa kada je izašao pred tu ženu i ona mu pokaza svoje lice, čovjek se sjeti događaja sa njom i pade mrtav od silnog straha koji je osjetio. A ta žena kada je to vidjela reče, ja sam zaista došla iskreno se pokajući Allahu Đelešanu, želeći da živim s ovim čovjekom, pa ako on ima nekog rođaka kome je potrebna žena, ja sam voljna da se udam za njega. A zatim se tu našao njegov brat koji je ženio tu ženu i kaže se da je ova žena i djeca koja su se rodila iz ovog braka bili uzor u vjeri toga vremena. نمضي جنودا نجوب الوهادي نمضي أسودا لا نخشى الوغادي نمضي جنودا نمضي أسودا نمضي جنودا نمضي أسودا نمضي جنودا نجوب الوهادي نمضي أسودا الله سبحانه وتعالى da ove riječi učini teškim na vagi dijela na sudnjem danu kada ne bude druge pomoći i kada će se čovjek velikom radošću obradovati svojim dobrim djelima. Također molim ga da budu dokaz za nas, a ne protiv nas, i da budu upisani u sevap onome koji ih je rekao i onome koji ih je čuo. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo radnici po našem znanju, odnosno od ono što čujemo i što saznamo i što naučimo, sprovedemo svoju praksi, da potom je živimo, da potom je radimo. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas do kraja naših života učini svojim miljenicima i svojim štićenicima i nosiocima njegove vjere i borcima za njegovu vjeru, radnicima. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uvede u dženet i da nas sačuva džehennemske vatre i njenog ponora i na dunjalku i na ahiretu. نمضي أسودا لا نخشى الوغادي نمضي جنودا نمضي أسودا نمضي جنودا وأن ينصرنا نصرا مؤزرا هو القادر على ذلك.